5 Mutavgić, 7 Vujović, 14 Kecap, 15 Stanić, 21 Rahmanović, 25 Bolović, 44 Bulatović i 99 Popović. Rezervni igrači 22 Janković, 9 Bogunović, 11 Vidaković, 12 Pešić, 55 Milić, 86 Marković i 88 Ređepi. Kapitan je igra sa brojem 4, Emir Lotinac. Šef stručnog štaba je Slavenko Kuzeljević. Zvanično lice ekipe je Sead Brunčević. Pomoćni trener Izet Jajić. Lekar dr. Edin Preljević. I fizioterapeut. Neka im je slava i večna hvala. Želimo vam da uživate u današnjoj utakmici. Molimo vas da imate u vidu da u fudbalskom sportu nema mjesta izražavanju bilo kakvih formi rasizma i etničke, verske, političke ili bilo kakve druge netrpeljivosti i da u tom smislu navijate za svoj klub fer i sportski. Ja vas pozivam da pozdravite i rukometaše Željezničara koji su došli danas da podrže fudbalere Radničkog, a rukometaši Željezničara sinoć su u Lazarevcu pobedili ekipu Kolubare rezultatom 35-24. Sa ekipom Hajduka iz Kule, a u subotu i dve rukometne utakmice. U hali Čajera 17.30, najpre rukometaša Meise dočekuje ekipu Radničkog iz Svilajnca, a od 19.30 sastaju se rukometaši Željezničara i Radničkog iz Kragujevca. Hvala na prosti i prijatan dan!